بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Budavudova zbirka hadisa, 1391. rivajt. Nastavljam gdje sam stao, da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao Abdullahu ibn Amru, prouči Kur'an mjesečno, mogu i prije, kazao Abdullah, pa mu je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, prouči ga u 3 dana. Ovo znači, dovesuje se na predavanje od prije, što se tiče učenja Kur'ana. Dalje o dijeljenju Kur'ana na odjeljke. Od Jahja ibn Ejuba da je Nafi ibn Džubeir ibn Mutim pitao ibn Zina da kaže za koliko vremena treba proučiti cijeli Kur'an. Odgovorio je, ja ga ne dijelim na jednake dijelove, a Nafi mi reče, ne govori ja ga ne dijelim na jednake dijelove, jer je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, proučio sam dio iz Kur'ana. Što se tiče ovoga rivajeta od prije, ocjenjen je kao sahih, bilježi ga još Imam Ahmed. A što tiče ovoga, sljedećeg rivajeta, ocjenjen je kao daif. Inače, još neki govore da je učenje Kur'ana na dijelove, znači autentična, znači predaja. Tako da oko riječi se samo neke spore ovita, to nije bitno za nas, znači ovo je daif. Dalje, 1393 od Eusa ibn Huzeifa da je rekao, došli smo Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam u delegaciji plemena Thaqif. Saveznici su se smjestili kod El-Mughira ibn Šubeta, Allaho poslani sallallahu sallam uze ljude iz plemena Benu Maliku u svoj šator. Musedet kaže u delegaciji plemena Sekif koja je došla Allahom poslaniku sallallahu sallam Biljaše i Evs ibn Huzeife. Gore iz komentara kaže, ovdje se misli na dijeljenje Kur'ana jednake odjeljke i uzimanje je u obavezu da se pojedini odjeljak prouči svaki dan. Danas je podijelio to u džuzove, hizbove i tako dalje. Koga interesuje to baš tačno da svaki dan uči. Dalje, što se tiče, rekao sam jelovi ravija, o njima neću sada govoriti, nego posebno inšala nekad predavanje o tome, a sada, znači, tekst hadisa, a što se tiče ravija, znači, umjesto da njih spominjem, kažem koja je ocjena hadisa, tako da je to završeno, to još bolje onda. On kaže, Allaho poslani, sallallahu alejhi ve sellem, nam je svake noći dolazio poslije jacije namaza i pričao nam, vidimo, znači, da se može i poslije jacije dolazit, da nije problem, da se ne mora spavat, osim ako nema neki posao. Doduše, ovo jeste slab rivajt, ali ima i u drugim rivajtima, znači, da se može pričati posjacije, pogotovo zavisi gdje ko živi u nekim dijelovima zemlje, planete, kugle, znači, gdje su noći zimi jako duge, a gdje su noći po ljetu jako kratke, tako da teško je tamo i zaspat, a teško je ovdje odmah zaspat. Kaže, on kaže, Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, nam je svake noći dolazio poslije jacije namaza i pričao nam, Ebu Said kaže, pričao nam je stojeći, toliko bi dugo stao da se često oslanjao na jednu nogu dok bi drugu malo odmorio. Najviše nam je pričao zlostavljanima koja je doživio od svoga naroda iz plemena Kurejš. Zatim je kazao, mi tada nismo bili ravnopravni, ne mogu to zaboraviti, bili smo slabašni, malobrojni. Ebu Said kaže da je rekao, tako je bilo u Mekija, kada smo se preselili u Medinu, bili smo izjednačeni, jedan put smo bitku dobili mi, a drugi put oni. Jedne večer nam je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ne dođe u ono vrijeme u koje je dolazio, pa smo mu kazali, nisi nam ove noći došao, reče, nisam bio proučio dio Kur'ana, to jeste koji svakodnevno učim, pa nisam želio doći dok ga ne dovršim. Evo kaže, pitao sam ashabe, kako prilikom učenja dijelite Kur'an, kazali su na 3, na 5, na 7, na 9, na 11 i na 13. Sura, a El-Mufesal je zasebni dio. Ebu Davud kaže hadis, Ebu Sejde je potpunio. Uglavnom, se tiče od sura, jel, od Bekara, Ali Imrani, En-Nisa, jedan dan, onda Majda, od Majde do sure Teube, od Junusa do sure Nahli, onda Isra do sure Furkane, Šuara do sure Jasin, od Safa do Huđurat i od Kaf do kraja Kur'ana. Znači, to u 7 tih dijelova, jel. Može na bilo koji dio, nije problem. Uglavnom, stiče ovoga rivajta, rekao da je daif, da je slab. Ovo još bilježi Ibn Mađe.
Dalje. Sljedeći rivajt od Abdullah ibn Amr, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neće razumjeti Kur'an onaj koga prouči za manje od 3 dana. Pogotovo danas, jer kad je ovo govorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, još nije bio objavljen Kur'an potpuno. Još nije, znači, završena objava bila, tako da je još ajeta došlo, još više teksta je bilo nego, tako da je još bitnije da čovjek malo sporije uči i da više razmišlja. Ovo je ocjenjeno kao sahih, bilježi još i Tirmizi, također Ibn Mađe ovo, jel? Dalje, sljedeći rivajt od Vehba ibn Munabiha, da je Abdullah ibn Amr pitao ili vjesnika sallallahu alejhi ve sellem za koliko će vremena proučiti Kur'an, pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za 40 dana. Potom je rekao mjesec dana, potom za 20 dana, pa za 15 dana, potom za 10 i za 7 dana, a ispod 7 dana nije ništa rekao. Ovo je ocjeno kao hasen, znači ovo je dodatak ovdje na ove rivajte otprije, znači 40 dana, a evo, izostavljeno je ovdje da se spominje, znači ispod 7, znači može u roku 3 dana. Znamo i to iz hadisa, ovo je ocjeno kao hasen, bilježi još i Tirmizi ovo. A ima i u Musanefu kod Abdurezaka ovaj rivajt, ili ovaj događaj zabilježen. Dalje, od Alkame i El-Esveda da su rekli, neki čovjek je došao Ibn Mesud i rekao, ja proučim sura El-Mufesal na jednom rekatu. On reče, zar nizanje poput poezije i rasipanje poput rasipanja slabih urmi? Jer vjesni sallallahu alejhi ve sellem je na rekatu učio po 2 takve sure, El-Nejm i El-Rahman. Iqtarabat i El-Haqa. El-Turi ve Zariyat. Iza vakat i Nun. سأل السائل النازيات ويل للمطففين يبس المدثر المزمل هل أتى على الإنسان لا أقسم بيوم القيامة عما يتسائلون المرسلات دخان إذا الشمس كورت أبو داود كاجو ويبن مسود ردوسليد znači nije problem ni redoslijed, a svakako nije problem da uči čovjek i po nekoliko džuzeva na jednom rekatu to. Ali opet ovo je i slab rivajt, tako da nema znači tu zabrane, tu je širina data maksimalno, a ovo, pošto je slabo, nije znači to ni poezija, ni ništa, može se učiti više i manje Kur'ana na rekatima. Znamo i da je Muhammed s.a.v. na jednom rekatu proučio znači suru El-Fatiha, pa El-Bekare, pa suru An-Nisa, pa suru Al-Imran, tako da nije. I to je puno teksta, mnogo više nego što se ovdje spominje. Znači, to je sahija, ovo je daif, jel? Ali se mora učiti po pravilima, znači, teđvidskim, znači, po tertilu. Ne smiju se, znači, miješati učenja po kirajetima, po rivajetima. Tako, jel? Što se tiče ajet zajetom, pa da čovjek to miješa, ne može to. Ovo još bilježi Imam Ahmed. Ocjenjeno je kao slabo. A ima nešto slično o ovome i što je vjerodostojno o učenju, jel, ima i kod Buhari i kod muslima. Duše, ovaj konkretno rivajt slabio. Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Mesuda dok je tavafio oko Kabe, da ga je Ibn Jezid upitao kako je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao, pa je on rekao, jel to prenio, kaže, ko noću prouči posljednja 2 ajta sura El-Bekare, dovoljna su mu. Ovo je ocjenjeno kao sahih, bilježi Buharija, bilježi također i Muslim. Onda ima više značenja ili više tumačenja šta bi ovo moglo da znači. Neki kažu da će mu to biti zašta od zla, od šeitana, neki misle da će to biti zašta od nesreća, neki misle da će to biti umjesto noćnog namaza ili kad bi toliko oklanjeno noćnom namazu, da bi to bilo dosta. Znači, ovo ima više značenja. Allah najbolje zna, a može sve od toga da bude. 1398 od Abdullaha ibn Amra, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko u dobrovoljnom namazu prouči 10 ajeta, neće biti upisan među nemarne. Ko prouči 100 ajeta, bit će upisan među pokorne. Ako prouči 1000 ajeta, bit će upisan među one koji će imati veliku nagradu. S tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao hasen. Ovo bilježi još Ibn Huzejme. I vidimo, znači, ovdje 1000 ajeta, to je, zavisi je li sa početka ili sa kraja ili sredine ili Kur'ana, zato što nisu iste,
iste dužine. Obično su, jeli, mekanski ajeti kraći, a medinski duži. Uglavnom, otprilike to znači, ako ovako čovjek stalno radi, otprilike znači za 6 dana da prouči čovjek. Znači, po 1000 ajeta i onda skoro čitav Kur'an, znači, što znači da se može učiti 1/6, a to ti je oko 5 džuzeva na namazu, znači svake noći. To ti je kao 5 puta teravija. Tamo gdje se klanja ono sretna teravija, što se kaže da se stignu proučiti čitav Kur'an za Ramazan. Znači 5 džuzeva, 100 strana Kur'an otprilike, petina, jel? Tako da može, vidi se iz ovoga da je onaj slab rivajec, to se spominje, a odmah smo rekli, vidimo i zašto je slab. Otprije da se uči kao manje, ili da inače će biti poezija, ali neće biti. Također od Abdullah ibn Amra da je rekao, neki čovjek je došao Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, i rekao, poduči me, to je što šta svakodnevno da učim. Allahom poslaniku reče, uči 3 sure koje počinju sa Ra, odnosno Elif Lam Ra. Čovjek kaza, ostario sam i teško pamtim, a jezik mi griješi. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u potom reče, uči 3 sure koje počinju sa Ha Mim. Čovjek ponovi isto što je prije kazao, pa mu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaza, uči 3 sure koje počinju sa Sebi. On ponovi isto što je i prije kazao, reče, poduči me nekoj cjelovitoj, to jeste sveobuhvatnoj suri, jer vjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, ga pouči suri Iza zulziletil. A čovjek reče, tako mi onoga koji te poslao sa istinom neće joj nikada ništa dodati. I oda vjerovjesnik, sallallahu alejhi ve sellem, reče, spasit će se čovječuljak, ili ovaj mali čovjek, ponoviše to 2 puta. Što tiče ovoga rivajeta, ocijenili su ga da je hasen, jel? A ima i kod Nesaja ovo u Sunenu Kubra. Dalje, ovome se može govoriti normalno, ovaj čovjek govori, ja neću dodat, bit će što je star, što je više prošao voz, što se kaže, i tako dalje, mi ne trebamo se ograničavati na ovo, jel? I tako dalje. Dalje, o broju ajeta, od Ebu Hore radi Allah, ono da je rekao, jedna sura iz Kur'ana koja ima 30 ajeta, zauzimat će se za osobu koja je bude učila sve dotle dok joj ne bude oprošteno. To je sura Tebarekellezi bijedihil mulk. Tibi kaže da je, to jeste da ga je Allah poslanik sa osem oslovio deminutivom zbog njegovog slaboga pamćenja. Kaže, to je sura Al-Mulk, ona bez besmela ima 30 ajeta, te zbog toga učenjaci koji smatraju da besmela ne spada u sastav sura i ovaj hadis uzimaju kao dokaz. Ovo je ocjenjeno kao hasan što se tiče sure El Mulk. Ovo bilježi još Ibn Mađe, a i Tirmidhi. Može biti da se razilaze po pitanju ovih, jeli? Neki govore da su maltene skoro svi ovi hadisi što se spominje vrijednost sura, da su slabi, jer znamo da su oni neki otpadnici, oni kafir, izmišljali takve hadise, jel? Ne, je li im je smetalo da ljudi proučavaju hadis, da uče životopis, da uče bilo šta, jel, arapski jezik i to, pa kad treba Kur'an učiti. To su zatucani otpadnici bili, jedan je taj konfrontirani, uhvaćeni, ispitani, priznao, pa kad ti si izmišljao hadise, znaš šta ti sleduje, čovječe, i smrtna kazna i džehennem, ti si lagao na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A to su oni pobožni što puno klanjaju, puno uče Kur'an, možda i hafizi to. Pa kaže, znaš šta si uradio? Znaš za ne znaš za hadise, ko na mene namjerno slaže, nek sebi pripremi mjesto u vatri, znači ode u džehennem. Ko otpadnik vječno i zauvijek. Kaže on, ma nisam ja lagao, kaže, protiv njega, ja sam lagao za njega. I umrije, ubiše ga ko šejtana kafira, ko otpadnika, ko što jesi, jel? Tako da, taki su tipovi puno izmišljali, znači maltene za svaku suru su izmislili dosta hadisa, navodnih, jeli, apokrifnih, o vrijednosti tih sura, ne bili kao naveli ljuda da čitaju Kur'an više i tako dalje. A onda neke hođusije, balijske, oni drugčije lažu. Oni govore, kaže, rekao je Bubekr, ko da, tepih za džamiju, pa mu rekli ovi neki, gdje si ti to našao, gdje si to čitao? Ma kaže, ma lažem ovim ljudima, kao ja im kažem, tako, rekao je Bubekr, rekao mi, oni daju tepih za džamiju, ono, i tako dalje. Ne može ni to normalno, lažeš na sahabe i tu rizikuješ da odeš u džehennem vječno i zauvijek. Znači, podvaljuješ, izmišljaš vjeru.
I, to, i takav je vjerovatno kafir. Možda se u nekim situacijama nekom, ali ne možeš ga, ne možeš ga nikako opravdati. Toliko učio i sve i onda laže na ashabe, laže na ljude čiji sunet se mora slijediti bazirano na hadisu, jer normalno on će vada da svoj sunet imat znači dokaz iz Kur'ana i suneta, zato je to i rečeno, ali teško da bude musliman taj koji laže najmjerno nebu Bekra i Omera, to su kafir ljudi, to ne može drugčije. A što se tiče Muhammeda sa osrem, to svaki musliman mora da zna, ko laže na Allaha subhanahu wa ta'ala, Muhammeda sa osrem, takav ne može biti musliman nikako, to je otpadnik, ako ikad je bio musliman. Samo mišljenje i ubjeđenje da se može slagati, da se može nešto tako reći, kao pozitivna laž nešto, to je sve isto nevjerstvo, paganstvo. Dalje ovdje kaže, uzimaju kao dokaz za takvu tvrdnju. Znači, negdje jeste dio, a negdje nije, znači, to ovi fakisi govore. To jeste problem ovih fakiha, to su oni najslabiji učenjaci. Pošto nisu učili, izučavali kirajte i rivajte za Kur'an i od kirajta do rivajta, znači ima razlike. Negdje je besmala prvi dio, prvi ajet, negdje nije. To znači što se tiče propisa za kirajte, za rivajte. Ovi fakisi to ne znaju, pa onda oni nešto pokušaju iz hadisa da vide ono, ali tanko je to, slabo je to njihovo znanje, tako da ne može se to od njih znači prihvatiti. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruka wa etubu ilaik.